Želimo vam dobroveče. Na početku dnevnika OSM televizije Vijesti dana. Ivanićeve tvrdnje o seriji pisama, klasična prevara i obmana javnosti, saopšteno iz kabineta predsjednika Republike Srpske. Za 600 demobilisanih boraca mjesečni iznos najniže penzije, istaknuto na sastanku Cvijanović-Savčić. Ekonomsko-socijalni savjet uputio prijedlog vladi Srpske da najniža plata iznosi 440 maraka. Vojna vježba Zajednički udar 2018 održana u Kraljevu. Srbi mnogo uložili u slobodu, rekao Vučić. Iz područja Gaze ispaljeno 12 raketa ka izraelskim teritorijama. Fudbaleri Srbije igraju odlučujući meč sa Brazilom. Sutra oblačno sa kišom. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić na kraju mandata obmanjuje javnost pričom da se institucijama i vlastima Republike Srpske obraćao serijom pisama u kojima je tražio njihove stavove o pojedinim pitanjima, što je klasična prevara. Saopšteno je iz kabineta predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. Istina je da Ivanić iz kabineta predsjednika Republike više puta bio upozoravan i pitan o pojedinim temama, ali da je on samoinicijativno uputio, kako kaže, seriju pisama na adresu predsjednika, to je prevara. Ne može sada, nakon 4 godine ignorisanja institucija Srpske, da obmanjuje javnost da ga je interesovao stav Republike Srpske, kada nije. Navode iz kabineta predsjednika Republike, nakon Ivanićevog nastupa na ATV, gdje je tvrdio da je na adrese institucija Republike Srpske i vlasti uputio seriju pisama u kojima je tražio njihove stavove, ali da nije dobio odgovore. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je danas da je Bosna i Hercegovina nesposobna i izgubljena da se odbrani od bilo kakve opasnosti, pa i od migranata. Dodik je rekao da je Republika Srpska posljednjih nekoliko mjeseci upozoravala na talas migranata koji će značajno iskomplikovati odnose u zemlji, a Bosna i Hercegovina je pokazala da za to nema nikakav odgovor. Mi smo izašli veoma jasno i rekli da, što se tiče Republike Srpske, da bez obzira na humanu dimenziju vezano za izbjeglice, da mi prvo nemamo mogućnost da organizujemo nikakve centre, gdje bi oni boravili ni na jedan dan, a kamoli na duže vrijeme. I drugo, ne želimo uopšte da prihvatimo ni evropsku pomoć za moguće takve centre da izgradimo u Republici Srpskoj. Smatramo da je to uvođenje na mala vrata dugoročnog opstanka tih ljudi na tom prostoru, što može i onako roviti u situaciju opterećenu nizom, prije svega istorijom, odnosima između naroda, još više usložiti i napraviti bezbednostno potpuno nesigurno. Ovako smo, baš što se tiče Republike Srpske, potpuno bezbednosti sigurni i u tom pogledu gradit ćemo naše politike koje će odgovoriti na sve te izazove. Pripadnici službe za poslove sa strancima i MUP-a Unsko-sanskog kantona pronašli su na području Bihaća i Velike Kladuše 18 ilegalnih migranata sklonih činjenju krivičnih dijela i narušavanju javnog reda i mira, koji su stavljeni pod nadzor u imigracioni centar u istočnom Sarajevu kako bi bili udaljeni iz Bosne i Hercegovine. Migranti koji su otkriveni juče državljani su Palestine, Libije, Alžira i Sirije, saopšteno je iz granične policije BiH. Pripadnici MUP-a Unsko-sanskog kantona su u proteklom periodu procesuirali ova lica zbog učestalog kršenja javnog reda i mira i činjenja nekoliko krivičnih dijela, čime su ugrožavali bezbjednost građana na tom području. U Banja Luci je održana sjednica Ekonomsko-socijalnog savjeta gdje je između vlade Srpske, Udruženja poslodavaca i Saveza sindikata dogovoreno da najniža plata u Republici Srpskoj iznosi 440 maraka. Ekonomsko-socijalni savjet Republike Srpske predložio je da najniža plata u Srpskoj iznosi 440 maraka i da se primjenjuje na avgustovsku platu koja se isplaćuje u septembru, izjavio je predsjednik Unije udruženja poslodavaca Srpske Dragutin Škrebić. Predsjednik Saveza sindikata Srpske Ranka Mišić navela je da se Ekonomsko-socijalni savjet saglasio da podrži vladu Srpske u realizaciji mjera koje idu u pravcu povećanja plata svim radnicima u Srpskoj kroz rasterećenje rada. Danas je bila vanredna sjednica Ekonomsko-socijalnog savjeta gdje je Ekonomsko-socijalni savjet trebao da se izjasni. Izjasnio se o setu zakona koje vlada
predložila i koji omogućuju da se primijeni ova odredba o povećanju neoporezivog dijela plate od 500 do 500 maraka, što bi na neki način povećalo primanja svih radnika približno ravnomjerno. Znači, kad pričamo o platama, veoma je teško napraviti to potpuno jednako i da svi budu zadovoljni, uvijek je neko nezadovoljan, ali prosječno... Set zakona koji se treba mijenjati nije o tome raspravljano i nismo to ni prihvatili, odnosno nastavljaju se konsultacije socijalnih partnera sve do zasjedanja sjednice vlade kako bi se došlo do najboljih rješenja i uvažili stavovi socijalnih partnera, prije svega granskih sindikata na koje se odnose ti zakoni koji bi trebali da dobiju neku svoju formu u Narodnoj skupštini. Dakle, set zakona koji se odnosi na izmjene zakona koje su vezani za utvrđivanje povećanja plata nisu razmatrani. Oni će biti predmet pregovora u petak u ranim jutarnjim satima socijalnih partnera gdje će se mnoge stvari definisati na najbolji mogući način kako bi se došlo do značajnog povećanja plata radnicima u Republici Srpskoj. Predsjednica vlade Republike Srpske Željka Cvijanović razgovarala je danas u Banja Luci sa predstavnicima Konfederacije sindikata Srpske. Veća mjesečna primanja, usvojili se zakonske izmjene, radnici u Srpskoj imaće već od avgustovske plate. Cilj vlade jeste da najmanja plata uskoro dostigne 500 maraka. Željko Tepavčević, predsjednik Konfederacije sindikata, rekao je novinarima nakon sastanka da Konfederacija podržava svaku mjeru koja doprinosi poboljšanju materijalnog položaja radnika u Republici Srpskoj, te da će u narednom periodu nastaviti da kroz partnerski odnos sa institucijama Srpske djeluju u pravcu unapređenja materijalnog položaja zaposlenih. Sastanku je prisustvovao i ministar rada i boračko-invalidske zaštite Milenko Savanović. Povećanje plata u javnom i realnom sektoru, povećanje penzija za 2,5% kao i obezbjeđenje penzija za oko 600 demobilisanih boraca samo su neke od mjera koje je vlada Republike Srpske donijela u ovom mandatu. To su sistemske mjere i reforme koje imaju za cilj poboljšanje života u Srpskoj, poručuju iz resora. Veće plate i penzije, sistemski zakon i samo su neke od mjera koje je vlada donijela u svom mandatu, kaže ministar rada Milenko Savanović, koji ističe da vlast brine o socijalnim kategorijama, te navodi da je ponosan što je socijalistička partija kojoj pripada bila dio navedenih reformi. Negirao je da navedene mjere imaju veze sa predstojećim izborima. Nema razloga da se to prevodi na teren izbora, nego stvorili se ekonomski uslovi, ovo o čemu sam govorio, dakle ekonomski pokazatelji govore o rastu industrijske proizvodnje, o rastu potrošnje, o rastu BDP-a i naravno prihodi budžeta to omogućavaju. Ali reći vam i ovo, mi smo stvorili taj prostor svjesno da se vlada odriče 60 miliona maraka prihoda budžeta i opštine 20 miliona, dakle 80 miliona maraka se odriče na ime povećanja plata u javnom i u realnom sektoru. Da su ministri socijalističke partije dali svoj doprinos strateškim dokumentima, mišljenja je i njegova stranačka koleginica koja vodi resor porodice, omladine i sporta. Svaka majka koja ne radi da za svako prvo i drugo rođeno dijete dobija u toku od godinu dana nadoknadu 405 maraka, što je minimalna cijena rada u Republici Srpskoj. A majka koja rodi blizance, treće i svako dalje dijete dobija to isto pravo u toku od godinu i pol dana. Dakle, izuzetno sam ponosna na ovu mjeru. Naš cilj je, kaže Davidovićeva, podrška pronatalitetnoj politici te promocija i podrška uspješnih mladih sportista. Predsjednica vlade Republike Srpske Željka Cvijanović razgovarala je danas u Banja Luci sa predsjednikom Boračke organizacije Republike Srpske Milomirom Savčićem. Sastanku je prisustvovao i ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Milenko Savanović. Predsjednik boračke organizacije izrazio je zadovoljstvo što je riješeno pitanje najniže penzije za borce koji imaju 65 godina, ali ne i 15 godina osiguranja. Bitno je da smo već jedan od dva prioriteta koji smo bili definisali da je već riješen. Znači, radi se o priznavanju duplog ratnog staža,
borcima koji su učestvovali u odbrambeno-otadžbinskom ratu i koji tim duplim radnim stažom dolaze do granice od 15 godina staža osiguranja i time do uslova za ostvarivanje prava na minimalnu, na iznos minimalne penzije. Da li će to biti uvođenje u sistem penzijsko-invalidske zaštite ili vjerovatno na drugačiji način regulisano, ali je u krajnjem bitno da ti ljudi ostvaruju tu pravo i da imaju minimalnu egzistenciju, osnovno uslove za egzistenciju sebe i svoje porodice. Poslanik SNSD-a u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine BiH Dušanka Majkić ocijenila je da prijedlog Savjeta ministara za imenovanje 7 članova Komisije za koncesije, koji je upućen parlamentu BiH, predstavlja bjesomučno postavljanje ljudi gdje god je to moguće prije opštih izbora. Napomenula je da je Savjet ministara donio konačnu odluku da poslije 2,5 godine, koliko se čekalo da bude zatvoren konkurs, 7 članova komisije imenuje ponovo na 5-godišnji mandat i da radi posao za koji nema gotovo nikakvu nadležnost. U susret ostvarenju višedecenijskog sna, preseljenju hirurgije na novo izgrađeno sjeverno krilo Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske, za medije su otvorena vrata intenzivne njege klinike za anesteziju i intenzivno liječenje u kojoj se obavlja monitoring i liječe se životno ugroženi pacijenti. Osoblje koje je svih ovih godina maksimalno pružalo pravovremenu, sigurnu i učinkovitu njegu najtežim bolesnicima i koje je samo u prošloj godini zbrinulo oko 3000 životno ugroženih pacijenata, uskoro će se preseliti u najmoderniji prostor opremljen najsavremenijom medicinskom opremom i uređajima, poručuju sa UKC-a Republike Srpske. Gotovo da nikada nisam čuo sumnju u stručnost naših ljekara od strane naših pacijenata, ali žalbe su uvijek bile na uslove na donjoj lokaciji, na hirurgiji, kako to sve skupa izgleda i tako dalje. Evo, ja se nadam, vrlo brzo pružit će nam se prilika da i taj segment na neki način zaokružimo, završimo. Da su uslovi u sadašnjim operacionim salama loši najbolje znaju oni koji u njima svakodnevno rade, a velika koncentracija anestetičkih gasova ostavila je posljedice i na osoblje. Ipak i u takvim uslovima godišnje se izvodi više od 10.000 operativnih zahvata. Prelaskom u nove prostore, ljekari će napokon raditi u ljudskim uslovima. Svake godine kroz kliniku za anesteziju, kroz jedinicu intenzivne terapije, prolazi otprilike oko 3.000 ljudi i u takvim uslovima naša dužina liječenja i komplikacije su ulazile u okvire nekih svjetskih standarda. Prelaskom u nove prostore sa novim kapacitetima od 22 kreveta za hirušku intenzivnu terapiju, uslovi će se kudi kamo poboljšati, dobijamo i novu opremu i mislim da je to početak jednog lijepog i bezbjednog perioda rada za sve radnike klinike za anesteziju i intenzivno liječenje. Kao medicinska sestra koja svakodnevno brine o najugroženijim pacijentima, mogu da kažem da preseljenje hiruške intenzivne njege u modern prostor sa najsavremenijom opremom mnogo će značiti i nama, medicinskim sestrama i tehničarima, kao i našim pacijentima o kojim svakodnevno brinemo 24 sata. Preseljenje hiruških klinika se očekuje u septembru. Radi se o poduhvatu na koji se čekalo oko 40 godina, a to će pacijentima obezbijediti uslugu kakvu do sada nisu imali. Načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica i direktor Garantnog fonda Republike Srpske Radivoje Krčmar potpisali su danas protokol o saradnji ove lokalne zajednice i Garantnog fonda. Protokol o saradnji Garantni fond je do sada potpisao sa 21 lokalnom zajednicom u Republici Srpskoj. Ovim protokolom potpisnici će razvijati međusobnu saradnju sa ciljem unapređenja i koordinacije aktivnosti. Potpisivanjem protokola o saradnji opštine Sokolac i Garantnog fonda Republike Srpske biće proširena mreža podrške različitim projektima iz oblasti privrede, rekao je načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica. Mi smo dosta toga uradili na našoj opštini i sigurno smo poslije jedne sjednice vlade u Istočnom Sarajevu, gdje je bio prisutan i direktor fonda gospodin Radvoje, Garantnog fonda, i tada smo mi predstavili naš poslovni vodič opštine Sokolac, investicioni vodič koji smo radili zajedno sa Svjetskom bankom,
i sigurno da je to prepoznato od strane onih koji treba to da prepoznaju i zahvaljujem se još jedan put i Vladi Republike Srpske i Fondu koji sigurno daju značajnu podršku našim projektima. Direktor Garantnog fonda Republike Srpske Radivoje Krčmar napomenuo je da je fond osnovan radi pružanja podrške razvoju preduzetništva kroz olakšanje pristupa finansijskim sredstvima neophodnim za poslovne aktivnosti preduzetnika u Srpskoj. Mi smo ovdje vidjeli da je to jedna dobra opština i to smo u skladu sa dogovorom zadnje jednoj skupštine konferencije sa načelnikom da napravimo ugovor jer smo napravili sporazume o saradnji sa 21 opštinom u Republici Srpskoj gdje smo dali nekakve instrumente, trudimo se da kao garantni fond koji je osnivač fonda Republika Srpska, vlada Republike Srpske vrši ulogu skupštine akcionara Republike Srpske, odnosno fonda. Ovim protokolom potpisnici će razvijati međusobnu saradnju s ciljem unapređenja i koordinacije aktivnosti. Neke od njih su podrška razvoju sektora građevinarstva, podrška razvoju stakleničke i plasteničke proizvodnje, podrška razvoju različitih oblika turizma na području opštine, kao i razmjena informacija te stručno usavršavanje kroz organizaciju seminara. Potpisivanjem protokola o saradnji između opštine Istočno Novo Sarajevo i Garantnog fonda Republike Srpske bit će proširena mreža podrške različitim projektima iz oblasti privrede, izjavio je načelnik ove lokalne zajednice Ljubiša Ćosić. Ćosić je istakao da su potpisivanjem protokola o saradnji stvoreni uslovi da u narednih 15 do 20 dana bude organizovan sastanak privrednika sa područja Istočnog Novog Sarajeva na kojem će biti predstavljene sve garantne linije za djelovanja u različitim oblastima privrede. Direktor fonda Radivoje Krčmar napomenuo je da je fond osnovan radi pružanja podrške razvoju preduzetništva kroz olakšanje pristupa financijskim sredstvima neophodnim za poslovne aktivnosti preduzetnika u Srpskoj. Na Palama je danas održana sjednica Skupštine boračke organizacije Pale. Usvojen je izvještaj o radu boračke organizacije za 2017. godinu i financijski plan i program rada za 2018. godinu. Predsjednik boračke organizacije Pale Mihajlo Paradžina istakao je da je prioritet u narednom periodu zapošljavanje 30 djece poginulih boraca. Boračka organizacija uspjela svojim ličnim angažmanom da zaposli preko 50 djece i poginulih boraca. U posljednje vrijeme vodimo intenzivne razgovore sa načelnikom općine, prije svega u tom pravcu i imali smo nedavno sastanak, imat ćemo u narednom periodu gdje je neophodno da se obave razgovori sa svim direktorima javnih preduzeća i ustanova kako bi vidjeli mogućnosti. Prioritetno radi se 8 djece poginulih boraca, odnosno 8 djece gdje je 2 djece u porodici gdje niko ne radi, to znači 4 je prioritetno neophodno zaposliti. Danas je na Jahorini predstavljena zajednička karta zabavnog parka Sunnyland sa Trebevića i Olimpijskog centra Jahorina. Ova karta je jedinstvena i prva je ovakve vrste u Bosni i Hercegovini, a omogućit će svim posjetiocima da se voze Trebevićkim Alpin Kosterom i Jahorinskom panoramskom žičarom. Cijena karte iznosit će 12 maraka. Danas je zvanično uspostavljena saradnja ne samo dvije planine, već i dvije izuzetno popularne turističke destinacije. Prva zajednička karta Sunnylanda sa Trebevića i Olimpijskog centra Jahorina prva je te vrste u Bosni i Hercegovini, a svi posjetioci će uživati vožnjom Trebevićkim Alpin Kosterom i Jahorinskom panoramskom žičarom za samo 12 maraka. Mi od danas nudimo uz jednu kartu dva zadovoljstva, to je ovako će da izgleda ta karta, kojom će moći gost da se vozi panoramskom vožnjom žičarom na Jahorini, na žičari Poljice i da se vozi Alpin Kosterom u Sunnylandu. Jednostavno ponašamo se tržišno, ponašamo se najbolje u interesu naših kompanija, u interesu gostiju, jer jednostavno to je koncept koji funkcioniše svuda u svetu i koji je proveren. Ja mogu reći da u nekom našem iskustvu, kada pričamo o osnovnim karakteristikama nekih planinskih centara, kada govorite o nekom planinskom centru, kažete koja je nadmorska visina, šta sve ima u ponudi, koliko ima kilometara staza, neke osnovne karakteristike i jedna od osnovnih karakteristika sa koliko drugih centara je uvezan. U Bosni i Hercegovini ni jedan centar nije uvezan, i ovo je prvo uvezivanje ponude u Bosni i Hercegovini, što je veoma bitno.
Ovakvim vidom saradnje zadovoljni su i u Sanilendu, a ističu da će kupovinom ove zajedničke karte turisti imati priliku da uživaju u čarima dvije planinske ljepotice. Kad je već kupite na Sanilendu, doćete sigurno i ovdje i provozite žičarom i vidjeti planinsku ljepoticu Jahornu. Također, nadamo se da će hoteli u Sarajevu podržati ovaj projekat, jer mislimo da je to dodatna aktivnost za naše posjetitelje. Dakle, kad odsjednete u nekom hotelu, da imate mogućnost kupovine upravo ove karte. Cilj kreiranja ove ponude je pretvaranje konkurencije u partnera. Interes za uvezivanje ove dvije destinacije je obostran, a najvažnije od svega je privlačenje gostiju na Trebević i Jahorinu, ističu iz ova dva turistička centra. Prvi ljetni muzički planinski festival pod nazivom Festival 365 bit će održan na Jahorini od 29. juna do 1. jula 2018. godine. Posjetioce očekuju nezaboravan provod, različite zabavne aktivnosti kao i igre bez granica, pokazno letenje paraglajderom i vožnje padovima. Ulaznice za festival puštene su u prodaju po cijeni od 20 maraka i VIP ulaznice po cijeni od 40 maraka. Posjetioce očekuju i paketi za boravak na Jahorini tokom trajanja festivala, a oni se nalaze u prodaji po cijenama već od 29 maraka. Mi se trudimo da Jahorina živi 365 dana u godini, da ne samo da radi zimi, nego da radi i leti, da radi čitave godine. I zato evo i sad koristim priliku da najavim 365 fest koji će početi na Jahorini od petka uz koncert Severine. Pozivam sve ljude da dođu da uživaju u dobroj muzici, u dobroj zabavi. Nakon toga sljedeći dan ćemo imati koncert Petra Graše, Lexington benda. Karte za ovaj događaj mogu da kupe ljudi preko agencije Sol Azur, može i na Palama da se kupe u kafiću Tema, u tržnom centru Tom. U sportsko-poslovnom centru Peki na Palama u toku je 19. konferencija Beba. Konferenciju organizuje Kulturno-sportski centar Pale, a u okviru manifestacije bit će izabrano tročlano predsjedništvo, najmlađa i najstarija Beba, kao i Beba sa najviše braće i sestara. Manifestacija predstavlja vid simbolične podrške mladim ljudima za planiranje i osnivanje porodice, ali i razvoju svijesti o značaju zdravije i brojnije porodice u društvu. Četiri radnika su povrijeđena u požaru koji je izbio u pogonu hladne valjaonice Smederevske željezare, saznaje RTS. Povrijeđeni radnici imaju opekotine drugog stepena i nisu životno ugroženi. Zaposleni su odmah prevezeni u urgentni centar u Smederevu gdje im je ukazana medicinska pomoć i prema nezvaničnim informacijama dobro se osjećaju, navodi se u saopštenju. Istraga o uzrocima izbijanja požara je u toku. U Kraljevu je održana zajednička vježba Vojske Republike Srbije i Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije. Zajednički udar 2018. Vježbi je prisustvovao državni vrh Srbije na čelu sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem, kao i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. U vježbi je učestvovalo oko 2.500 pripadnika MUP-a i Vojske Srbije. Na početku vježbe intonirana je himna Srbije, a garda Vojske Srbije predala je raport Vučiću. Zajednički udar 2018 održan je istovremeno na glavnom Kraljevačkom trgu i atletskom stadionu. U vježbi su učestvovali pripadnici specijalne brigade kopnene vojske, jedinice vojne policije Vojske Srbije, bataljona vojne policije specijalne namjene Kobre i snaga za podršku iz vazduhoplovnih brigada ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane u sadejstvu sa pripadnicima žandarmerije, specijalne antiterorističke jedinice, helikopterske jedinice, policijske brigade, interventne jedinice policije. Vučić je u obraćanju pripadnicima MUP-a Vojske Srbije ali i građanima Kraljeva koji su pod kišom odgledali vježbu, ukazao da danas vojska i policija pokazuju svoje vještine, obučenost i tehničku opremljenost. Srbija danas nikoga ne ugrožava, ali i nikome neće dozvoliti i to ste danas pokazali ni da bude ugrožena, niti da budu ugroženi pripadnici njenog naroda. Mi ne pretimo nikome. Spremni smo uvek za kompromise, dijalog i mir, ali nismo spremni, ponavljam, i nećemo nikada prihvatiti nekakve nove oluje,
niti smo spremni za novi egzodus ili zločin nad Srbima. Nikome to nećemo dozvoliti. I upravo danas to i pokazujemo. Našu reakciju u slučaju napada na našu zemlju i na naš narod. Našu sigurnost u spremnost da se odbranimo i da zaustavimo svakoga ko misli da probleme danas treba da rešavam nasiljem. I nastavit ćemo, to vam obećavamo, da ulažemo u vojsku i u policiju. Vježbi Zajednički udar 2018. prisustvovao je i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, istakavši da je vježba pokazala sposobnost da se Srbija odbrani od svih izazova. To je danas u Republike Srpskoj važno, jer nekoliko puta predsjednik je ovakvim prilikom veoma važnim istakao da se za Srbe više neće dešavati Oluje i mi prepoznajemo upravo jednu poruku i za nas i za našu sigurnost u Republike Srpskoj. Zato mi je drago što sam bio ovdje u prilici da posmatram zajedno sa državnim rukovodstvom Srbije upravo ovu vježbu. Tokom pokazne taktičke vježbe u okviru više radnih tačaka prikazano je rješavanje talačke situacije u objektima, motornim vozilima i neutralisanje terorističke grupe u zaposjetnutim objektima. Nakon toga uslijedio je prikaz pješadijskog ešalona snaga za reagovanje Vojske Srbije te svečanost polaganja zakletve junske generacije srpskih vojnika. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić boravit će danas i sutra u posjeti Rusiji, tokom koje će se između ostalih sastati i sa šefom ruske diplomatije Sergejom Lavrovom. Nestabilno vrijeme donijelo je padavine cijelom Balkanu, a najviše problema ima Grčka, gdje su mnoge plaže i ulice pod vodom, a bujica je nosila i automobile. Oluja, kiša i poplave koje su pogodile brojna ljetovališta u Grčkoj nisu zaobišle ni Hilandar, srpski manastir na Svetoj gori. Najviše problema je na Sitoniji, gdje su poplavljene kuće i pojedini putevi. Na Halkidikiju najviše je problema na Sitoniji gdje su poplavljene kuće i drugi objekti, saopštila je vatrogasna služba. U Nikitiju na Sitoniji poplavljeni su putevi što je napravilo problem u saobraćaju, a voda je odnijela i jedno vozilo, javila je grčka agencija ANA. Rijeka u Agios Nikolaosu se izlila iz korita. Uslijed poplava evakuisani su gosti mnogobrojnih hotela. Automobili su pretrpjeli materijalnu štetu. Loše vrijeme pogodilo i selo Kanalija u Tesaliji gdje je 30 kuća poplavljeno, prenosi Katimerinija, više lokalnih puteva je pod vodom. U Kerasiju evakuisano je 7 kuća. Poplave su pogodile i Larisu, a zamjenik gradonačelnika Vasilis Lecios je za grčku agenciju rekao da su priobalni putevi znatno oštećeni. Više od 12 raketa ispaljeno iz područja Gaze ka južnim izraelskim teritorijama, saopšteno iz vojske Izraela. U saopštenju se navodi da u raketnom napadu niko nije povrijeđen i da su izraelske snage izvršile presretanje nekoliko projektila. Raketni napad uslijedio je nakon što je izraelska vojska gađala vozilo koje pripada militantima islamističke grupe Hamas, koji su u posljednjih nekoliko sedmica u okviru nove taktike puštali zmajeve na kojima su prikačene zapaljene tkanine ili žeravice uglja preko granice u Gazu, kao i balone na kojima su zakačene manje eksplozivne naprave. Iz izraelske vojske navode da su pogođene i dvije osmatračnice Hamasa i da u tim napadima niko nije povrijeđen. Ekonomske sankcije Rusiji ne bi trebalo automatski produžavati, izjavio je premijer Italije Giuseppe Conte. On je u obraćanju italijanskim poslanicima u Rimu rekao da će Italija potvrditi princip da ništa ne treba da se radi automatski kada je riječ o produžavanju sankcija. Očekuje se da će evropski lideri tokom sastanka koji će se sutra i u petak održati u Briselu produžiti sankcije koje su Moskvi uvedene nakon ruske intervencije u Ukrajini i prisajedinjenja Krima 2014. godine. Neimenovani zvaničnici su izjavili da bi sankcije trebalo da budu produžene do januara 2019. godine. Administracija američkog predsjednika Donalda Trumpa suočena je sa tužbom 17 američkih država, uključujući New York i Kaliforniju, koje traže da se prekine okrutna i nezakonita praksa razdvajanja porodica migranata koji ulaze u zemlju iz pravca Meksika. Ove države podnijele su tužbu u Okružnom sudu u Sijetlu. Imigracijona služba razdvojila je oko 2300 djece od roditelja posljednjih sedmica, što je izazvalo globalnu osudu. Trump je prošle sedmice izdao izvršnu naredbu kojom se ova praksa prekida, ali vlasti pojedinih država saopštile su da je Trumpova naredba prepuna manjkavosti zbog kojih je teško realno postići spajanje porodica. U tužbi se navodi da je migrantima uskraćena pravna pomoć kao i pravo da traže azil.
Nakon vijesti iz svijeta, evo nekoliko sportskih vijesti. Na Palama sutra počinje tradicionalni 15. turnir u uličnom basketu koji je i ove godine uvršten u kalendar Međunarodne košarkaške organizacije FIBA. Streetball Pale jedan je od turnira sa najdužom i najbogatijom tradicijom u Bosni i Hercegovini i jedan je od najpopularnijih događaja na Palama. Pobjednik ovogodišnjeg turnira postaće bogatiji za 1000 evra i izborit će put na turnir iz serije Challenger u italijanski grad Lignano. Na turniru se očekuje učešće preko 25 ekipa iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Crne Gore, Hrvatske, Slovenije i još nekoliko evropskih zemalja. Osim seniorskog dijela takmičenja, predviđeno je i takmičenje za juniore i djevojke, kao i takmičenje u šutiranju za 3 poena i zakucavanjima. Odigravanje mečeva planirano je na terenu studentskog centra Pale na Koranu. U slučaju vremenskih nepogoda, takmičenje će biti održano u sportsko-poslovnom centru Peki. Fudbalska reprezentacija Srbije igra protiv Brazila meč trećeg kola grupe E, poslije kojeg ćemo znati da li Orlovi mogu do osmine finala mundijala ili završavaju svoj nastup u Rusiji. Srbija je u prve dvije utakmice na mundijalu u Rusiji zabilježila pobjedu i poraz. Situacija u grupi E je takva da pobjeda iza branike Mladena Krstajića vodi u osminu finala. U slučaju neriješenog rezultata Srbiji treba poraz Švajcarske od 2 gola razlike protiv Kostarike. Utakmica između Srbije i Brazila igra se u Moskvi od 20 časova, a glavni sudija meča je Iranac Fagani. Dnevnik je završen. Vašoj pažnji preporučujemo emisiju Lice nacije koja je na programu večeras od 19 časova. Gost je Aco Stanišić, član glavnog odbora Demokratskog narodnog saveza. Reprizu emisije možete pogledati od 22 časa. Ugodno veče uz program OSM televizije. Ivanićeve tvrdnje o seriji pisama, klasična prevara i obmana javnosti, saopšteno iz kabineta predsjednika Republike Srpske. Za 600 demobilisanih boraca mjesečni iznos najniže penzije, istaknuto na sastanku Cvijanović-Savčić. Ekonomsko-socijalni savjet uputio prijedlog vladi Srpske da najniža plata iznosi 440 maraka. Vojna vježba Zajednički udar 2018 održana u Kraljevu. Srbi mnogo uložili u slobodu, rekao Vučić. Iz područja Gaze ispaljeno 12 raketa ka izraelskim teritorijama. Fudbaleri Srbije igraju odlučujući meč sa Brazilom. Sutra oblačno sa kišom.